Od decembra 1995. do 16. marta 1996. godine iz Ilijaša, Iliđe, Hadžića, Bogošće i Grbavice iselilo se 120.000 sarajevskih Srba, a oni su sa sobom prenijeli i posmrtne ostatke svojih najmilijih, od kojih je oko 500 sahranjeno na vojničkom groblju Mali Zejtinlik. Radojka Okilj sa dvije maloljetne djevojčice bila je u izbjegličkoj koloni, a danas je došla da zapali svijeće i okadi grob pokojnog supruga, koji je poginuo 18. decembra 1992. godine. Bili smo u teškoj situaciji. Tri dana smo ga sahranjivali kad je najveći onaj snijeg bio i mećava. To je bilo strašno. A ovo obilježavanje obavezno dolazimo. Na svako obilježavanje, to nam je jedino ostalo za Srbe nas. Što smo raseljena lica i to nam je jedino ostalo ovo obilježavanje. Obilježavat ćemo dok smo živi. Iranka Balorda je na vojničkom groblju sahranila sina jedinca koji je poginuo 1993. godine. Vjeruj da je gore bilo kad smo ga iznosili već kad je poginuo. Valjda ono ratno stanje pa nije se išla ni avizao šta je bilo. A kad smo ga iznosili to je bilo užas. Egzodus sarajevskih Srba jedinstven je primjer stradanja u novijoj srpskoj istoriji odbrambeno-otadžbinskog rata. Od ukupno 20.000 boraca Sarajevsko-romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske, 4.000 dalo je život za Republiku Srpsku. Još jednom želim da zaista izrazim svoje ogromno divljenje i čitavom narodu srpskog Sarajeva u ratnom periodu, pripadnicima Sarajevsko-romanijskog korpusa, policije Republike Srpske za ono što su učinili u ratu, a ovaj podvig, ovo je podvig visoke svijesti. Vlada Republike Srpske preko odbora za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova ustanovila je ovaj datum kao jedan od 26 datuma najvažnijih u srpskoj istoriji i mi ćemo čuvati sjećanje na heroje koji su branili srpsko ognjišta i dali veliku žrtvu. Voljela bih da vjerujem, a radit ćemo svi na tome. Ja se nadam da će i mediji tome svakako doprinijeti, da oni koji su sada preuzeli obavezu da ovo njeguju i kao nacionalni datum i kao mjesto od nacionalnog značaja će imati snage i mogućnosti da urade sve da se popravi ono što godinama nije ovdje rađeno, da sačuvamo i od propasti i od zuba vremena ove spomenike. Sarajevski Srbi platili su cijenu stvaranja Republike Srpske, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva i izrazio zadovoljstvo što je vojničko spomen groblje na Sokocu dobilo status spomenika od nacionalnog značaja. U Dejtonu se nešto moralo dati da bi preostali narod Republike Srpske imao slobodu. U ovom slučaju je 5 sarajevskih opština predato Muslimansko-Hrvatskoj federaciji da bi Republika Srpska potvrdila svoj status i da bi svi drugi građani Republike Srpske imali slobodu. Povodom obilježavanja 23 godine od završetka egzodusa sarajevskih Srba na vojničkom groblju Mali Zejtinlik na Sokocu odata je počast poginulim borcima i položeni su vijenci, dok je u manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji služen parastos, a kulturno-duhovni program održan je u kulturnom centru u Palama.